Ovom pričom sam htio da kažem da djeca mnogo više razumiju i shvataju nego što to pokazuju. Htio sam da pokažem da djeca, ta divna stvorenja, znaju biti te kako surova i zlobna. Pazite što pričate pred djecom. Prijatelj. Bilo su zajedno od ranog jutra, Prvo su otrčali do ciglane gdje su iza čuvara maznuli dvije svježe još nepečene cigle. Zamijesivši ih vodom, dobili su ljepljivu, gustu masu. Baš onaku kakva je dobra za gađanje. Teškim kulicama gline su zasuli ploču sa imenom ulice sve dok više nije ni slovo moglo se pročitati. Koza, stariji iz rikav Daran, uzije kamenčić između nožnih prstiju i baci ga podaleko. Mlađi Zile pokuša to isto, ali ne uspije da ga dobaci ni čestit metar. Da bi nekako opravdao svoj neuspih reče, ako može najdelji od sve raje. A zatim doda, ja ne mogu zato što sam lomio palac. Hodali su po parku, čupali travu bosim nogama, duvali jedan drugom maslačak u lice kosu, smijali se i to boš tukli provjerili da je li njihov bunker napravljen u gustom grbnju, još uvijek netaknut i neotkriveno drugi raj. To mjesto im je služilo kao skrovište gdje su mogli da puši svoje prvije cigarete kupljene na komad, a naveče, da ne primijeće ni iz njega posmatraju ljubavne parove na klupama. U njemu su krojili planove budućim avanturama, krijeli svoje drvene mačeve, strijele i lukove. Kada su se odmorili od jurcanja, sjeduše na kameni zid koza predloži. Ajmo mazut nešto iz zelenare. Žile samo slednu ramenima. Nije mu se mililo. Sjedili su neko vrijeme šuteći, a onda se javi zile. Tek tako da nešto kaže. Znaš li koji je najbrži auto na svijetu? Rojs, Rojs. E, nije. Plava ptica je najbrži. A ne kaže se Rojs, Rojs, nego Rolls, Rojs. Kozi ne bi Dragoša Gazile mlađi ispravlja. Šutio je, razmišljao nešto, a onda Luka Voškiljeć svojim zrikavim okom na jednom upita Zileta. Kako ti je stara? Zile se trže. U bolnici je. Otko znaš da je u bolnici? Što je nikad ne odioš po Nije ovdje u bolnici, u Beogradu je. Dobro, a kad će se vratiti? Treba skoro, ne znam. Oš ti ja kažem kad će se vratiti? Otko ti? Kada? Kada to? Kad se i moj stari vrati iz Njemačke. A kad će se tvoj stari vratiti? Kako je on vezima s mojom starom? Moj se stari neće nikad vratiti. Nikad. Šta lupaš, budalo? Otko ti znaš? I baš me briga za tvog starog. Moja stara će se vratit, a u ostalom idem iduće nedelje u Beograda i posjetim. Slaga zile. Koza se kratko nasmije pa reče. Lažiš. Zile tu se oče već punile suzama i on povika. Ne lažim. Ne lažim. To tebi za inat idim. A ti idi svom starom u Njemačku. Koza ga pogleda Pa onda, kad mu vidi suze u očima, bi mu krivo što ovaj razgovor i kako i počinjao. Pa prekide sve ono što je smislio u glavi, kao se njegov stari neće vratiti, kao nezilatova majka, iz prostog razloga što nije postojao ni Beograd, ni Njemačka, što su oboje mrtvi, davno pokupani. Nema ih više. Glina. Samo ni i djeca to foliraju skoči sa zida i viknu. Ko za nje do zelenar je šupak? Otečeš za ulicu. Zile je trčao preko volje. Nešto mu se trgalo u duži.